Povoljnija korona statistika poslednjih dana bila je glavni pokazatelj koji su uzeli u obzir članovi kriznog štaba prilikom donošenja odluka. Ugostiteljski objekti mogu da rade svakog dana do ponoći i u otvorenom i u zatvorenom prostoru. Takođe, poslednja bioskopska projekcija može početi u 23 časa i do tada mogu raditi i blagajne. Trafike i kiosci mogu raditi od 0 do 24. Narednih dana razmatraće se i proslava matura. Čeka se i odluka Agencije za lekove i medicinska sredstva Srbije o imunizaciji dece između 12 i 16 godina Pfizerovom vakcinom. Ona neće biti obavezujuća, istako je dr. Branislav Tiodorović, već će o tome odlučivati roditelji uz konsultaciju pedijatra. Deca su visoko prokužena. Tako da za taj mlađi uzrast prosto treba dobro razmisliti koliko je vakcinacija u ovom trenutku neophodna, odnosno svakako doze za mlađu decu neće ni biti pripremljene i ispitane pre početka 2022. godine. Svi oni koji nisu razvili antitela za 6 meseci od primanja druge doze, kandidati su za treću dozu, dodala je Gnjatovićeva. A od ministra financija stiže najava da od ponoći počinje prijava za novčanu pomoć od 3000 dinara za sve do sada vakcinisane, ali i za one koji se budu vakcinisali u narednih 7 dana. Proces prijavljivanja će trajati do 15. juna. Već u petak, 4. juna, kreće i call centar, a proces prijavljivanja sutra kreće preko sajta Uprave za trezor. Mali je napomenuo da penzioneri ne treba da se prijavljuju jer će im novac automatski biti uplaćen, ali će za tu vrstu pomoći morati da se prijave korisnici socijalne pomoći. Prve isplate počeće 20. juna. Vakcina svih proizvođača ima dovoljno na svim punktovima, poručuje iz nadležnog ministarstva, a danas je na Institut Torlak stiglo još 81.900 doza Pfizerovih vakcina.